Poštovani gledaoci, krećemo sa našom stalnom rubrikom Pregled štampe, koji su to naslovi ovoga jutra obilježili današnje novine Dan pobjede i vijesti, ali i portale saznaćemo u nastavku. Tim povodom naš gost ovoga jutra je istraživački novinar Vladimir Otašević. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i gledaocima televizije Nikšić. Dobro jutro i od mene. Dobro. Hoćemo da krenemo dana, da vidimo što nam pišu kolegi iz dana. SDT u istrazi protiv bivše predsjednice Vrhovnog suda i njenog sina došlo do dokaza koji upućuju na izvršenje većeg broja krivičnih djela. U kući Medenica pronađeno 5 pušaka, 4 pištolja, škorpion i municija. Više o tome je na stranici 9. Zapljenjene cigarete, vlasništvo kompanija sa Sejšela i Kipra, više o tome na stranici 8. Na sjednici odbora za zdravstvo bit će saslušani ministri zdravlja i financija zbog ogromnih dugova, ali i bivši članovi kriznog štaba. Blokiran donatorski račun sa 5 miliona. Više o tome na stranici 12 i još jedna vijest. Predsjednik odbora direktora regionalnog vodovoda Zoran Lakušić pozvao vladu da hitno zaustavi građevinsku mafiju. Zbog iskopavanja šljunka Morača se ne može oporaviti ni za 100 godina. Čega možemo krenuti? Šta vam odgovara? Možemo oko Medenice, mada vidimo da u danu prednjače teme vezane za Crnu hroniku. Juče je bilo naravno saslušanje nekadašnje predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice i naravno specijalno državno tužilaštvo i glavni specijalni tužilac Vladimir Novović nastavljaju sa tim procesom i ja se nadam da bi trebalo uskoro da dođe i do optužnog akta koji bi trebalo da da se o njemu izjasni, naravno da krene i suđenje, naravno. Već krenulo suđenje. I da li mislite koliko je spremno naše specijalno državno tužilaštvo? Znamo da je došlo do promjene. Naravno, posle 30 godina iste vlasti u Crnoj Gori došlo je do promjena koje su bile nužne. Ta reforma, naravno, tek je na početku i jedan čovjek nije dovoljno moćan da, naravno, mijenja sve što je 30 godina praktično taloženo u tom tužilačkom sistemu. Ja se nadam da će ostali, naravno, državni organi i naravno da će tužilački savjeta i naravno politička struktura imati razumijevanja prema Vladimiru Novoviću i da će, naravno, ono što on bude tražio, a to su novi specijalni tužioci, ubrzo da će ih i dobiti, naravno, u tom svom timu. Vidimo da je došle su promjene i u upravi policije, novi specijalno policijsko odjeljenje je već formirano, na njegovom čelu je čovjek koji je zaista u nekom prethodnom periodu pokazao rezultate u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. I ja se nadam da će sve to ići u nekom mnogo boljem pravcu nego što je bilo u nekom ranijem periodu dok je na čelu specijalnog tužilaštva bio Milivoje Katnić i u nekom prethodnom periodu Đurđina Ivanović. Evo, možemo se dotići teme o zaplenjenim cigarama, vlasništvo kompanija sa Sejšela i Kipra. Pa to je tema koja već duže vrijeme zaokuplja crnogorsku javnost. Šverc cigareta zapravo nikada nije ni stao. Ovo sad što radi vlada premijera Dritana Abazovića je dobra stvar, naravno, ali nije samo šverc u Luci Bar. Dakle, mi imamo nekoliko kriminalnih grupa u Crnoj Gori, organizovanih kriminalnih grupa koje se bave tim poslom. Za sada nemamo hapšenja ljudi koji su praktično čelnici tog posla u Crnoj Gori, kako na sjeveru Crne Gore, tako i u centralnom i južnom dijelu. Tako da ja očekujem da će i specijalno državno tužilaštvo naravno se uključiti i već u nekom narednom periodu da ćemo imati i neke predmete i hapšenje po tom pitanju. A što se tiče Luke Bar, naravno dobro je što je država zaplinila ove cigarete. Mi znamo iz nekog ranijeg perioda jer smo istraživali i bavili se tom temom da dosta nekih kompanija koje su sumnjive i koje su sa raznih offshore destinacija imaju skladišta u Luci Bar, praktično su zakupci i tu skladište cigarete. Tako da je to nešto što je zaista vrh tog
ledenog briga i što mora dobro da se ovaj provjeri i da naravno krenu svi ti postupci da se naravno privedu lica odgovorna za taj posao prati. Znači, specijalno državno tužilaštvo pred sobom ima dosta posla. Definitivno, tako da jedan čovjek nije tu dovoljan i tu ima dosta predmeta, opet kažem, posle 30 godina vlasti jedne političke strukture, to je, naše pravosuđe je u dosta loše i to je nešto što mora da se definitivno mijenja. To znači da se klupko, možemo reći, tek počinje odmotavati. Blokiran donatorski račun sa 5 miliona. Na sjednici odbora za zdravstvo bit će saslušani ministri zdravlja i finansija zbog ogromnih dugova, ali i bivši članovi kriznog štaba. Da, čuveni NKT i naravno Fond za zdravstvo je u velikim problemima. Imali smo i u nekom prethodnom periodu dosta članaka baš vezanih za tu temu. To je nešto na što će vlada premijera Dritana Abazovića morati i tekako da vodi računa i upravo oni su i najavili u Luci Bar da bi jedan dio sredstava koji bi naravno eventualno došao od prodaje cigaretama, da kao što smo čuli iz mreže za afirmaciju nevladinog sektora MANS, da to nije procedura koja je izvodljiva tako kako naravno misle iz vlade, ali ukoliko se desi da se dio cigareta proda, taj novac bi definitivno mogao da se iskoristi za ove nagumilane dugove u zdravstvu. Možemo vidjeti predsjednik odbora, direktora regionalnog vodovoda Zoran Lakušić pozvao vladu da hitno zaustavi građevinsku mafiju. Zbog iskopavanja šljunka Morača se ne može oporaviti ni za 100 godina. Zoran Lakušić, evo već duže vrijeme, nije, s obzirom da je odskoro na poziciji predsjednik odbora direktora regionalnog vodovoda, tako da on otkad je na toj poziciji upozorava nadležne državne organe da nelegalna eksproprijacija šljunka u rijeci Morači da negativno utiče na vodoizvorište Bolje Sestre i da mora da se nešto učini. Mi smo vidjeli i u periodu premijera Zdravka Krivokapića da nešto definitivno tu nije kako treba, da uprava policije i komunalne službe glavnog grada uopšte ne rade svoj posao i to je nešto što mora da se mijenja i naravno uprava policije mora da procesuira svakoga ko se bavi ilegalnim poslovima. Do sada nismo imali neke situacije u tom smislu da su odgovorni procesuirani, a nadam se, čak i tužilaštvo imalo veliki problem kad je krenulo osnovno državno tužilaštvo se bavi nekim tim stvarima, tako da se nadam da će u nekom narednom periodu i to doći, ta tema doći na red i da će naravno te firme, kompanije koje se bave nelegalnom eksproprijacijom šljunka biti zaustavljene. Da, oni su koristili priliku i dosta su devastirale, je li tako Morač? Da, tačno. Morača je devastirana, praktično vodoizvorište više nema dovoljno vode, posebno u tim ljetnim mjesecima, tako da je to nešto što utiče na sve građane koji koriste naravno vodu regionalnog vodovoda i to je nešto što mora biti prioritet za rešavanje. Evo da počitamo još jednu vijest i dan i možemo preći na pobjedu. Agencija za zaštitu konkurencije dostavila Skupštini izveštaj o radu za 2020. godinu. Pred poslanicima nelegalna pomoć od 16 miliona eura. Neprijavljene državne pomoći u 2020. godini iznosile su 16,07 miliona eura. Agencija za zaštitu konkurencije već je od te promjene vlasti 30. avgusta 2020. godine počela dosta da radi ažurno svoj posao, posebno kad su u pitanju državne pomoći. Ranije su ti postupci bili obično manje javnost bila upoznata sa njima. Već evo godinu i po dana dvije Agencije za zaštitu konkurencije je ažurna i ona šalje naravno te izvještaje Skupštini. Naravno, to je isto jedan od problema koji mora da se riješi. Država i naravno lokalne samouprave, posebno u ovom periodu korone, su imale brojne pomoći koje su upućene, tako da tu definitivno je moglo biti nekih zloupotreba i
sve to mora da se provjeri kako bi naravno sve bilo po zakonu. Pa evo da vidimo šta nam piše Dnevni list Pobjeda. Rade na zakonskom modelu prodaje zaplijenjenih cigareta. O tome smo razgovarali već, odnosno samo još jedan naslov vezan za zaplijenjene cigarete. Nema potrebe za alternativama berlinskom procesu. Predsjednik Crne Gore nakon razgovara sa predsjednikom Njemačke Frankom Walterom Štajnmajerom. Berlinski proces počiva na evropskim standardima i komplementaran je sa procesom pridruživanja. Sve što Crna Gora radi kroz berlinski proces radi na dostizanju standarda koji će državu u finalu kvalifikovati za članstvo. Opet Balkan ne insistira na evropskim standardima i na neki način je pripremljena inicijativa koja bi imala neku vrstu alternative za članstvo zemalja Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji, kazao je Đukanović. Pa mi u medijima već duže vrijeme imamo članke koji su vezani za Open Balkan. Dakle, taj plan je nešto što se pominje i iza kulisa da je vezano za smjenu vlade Zdravka Krivokapića i dolazak sad nove vlade Dritana Abazovića. Open Balkan je projekat koji najviše odgovara Srbiji i vidim prema dosadašnjim najavama premijera Dritana Abazovića da i Crna Gora ima naravno želju da se tom projektu pridruži naravno. Evo, kao što može Ana pročitati, SNP nakon 8 godina preselio se u poziciju. Samo da vidimo kako vi komentarišete ovu novu manjinsku vladu, s obzirom da vidimo kako se sad SNP prolazi u Beranama, je li tako? Pa u Beranama se dešava ono što naravno je i najavljivano da će se desiti zbog ulaska SNP-a u vladu, Abazovićevu vladu. Dakle, juče smo imali tu najavu da je praktično dogovoreno da SNP i DPS budu u opoziciji, međutim još nema personalnih rešenja za predsjednika Skupštine opštine u tom gradu i predsjednika opštine Brane. Tako da očekujem da u narednih par dana bi trebalo da se i to realizuje. Za sada na tu poziciju predsjednika opštine Brane naravno tu poziciju traže i demokrate i demokratski front. Očekuje možda da se ta situacija riješi sa nekim modelom 2+2, to jest dvije godine da jedan politički subjekat, a dvije godine drugi politički subjekat budu naravno na čelu opštine. A koliko je to dobro za građane? Evo, ko sam pričao o politici. Taj sistem se dogodio u Budvi, u opštini Budva. Dakle, pa prve te 4 godine i nisu bile toliko loše. Posle je došlo do međupolitičkih razmirica među tim političkim subjektima, ali mislim da je to najpravičniji model s obzirom na broj glasača ta dva politička subjekta. Evo, možemo vidjeti šta napišu iz Vijesti. Tako je. Produžen pritvor bivšoj predsjednici Vrhovnog suda u korist kumova protiv države, već smo pričali o ovome. Imali korupcije u poslu sa Humovićem. Bivša vlada raskinula ugovor za put Medine Petlijević i bez saglasnosti MKA-a, ali nije uplatila obavezu od 4 miliona, zbog čega je koncesionar podnio tužbu. To nisam pratio taj slučaj, ali... Da, većinom ovo su neki naslovi koje smo i pokrili. Da vidimo što nam pišu iz našeg. Naravno, to je naš portal, rt.me. Bošnjak učešće žene u politici veće, ali da li nije na dovoljnom nivou? Pa definitivno žene bi morali da imaju tu veću značajniju ulogu u crnogorskom društvu, posebno u politici. Vidi se da i u prethodnim vladama nije bilo dovoljno zastupljenosti žena na ministarskim pozicijama i na tim pozicijama naravno na kojima se odlučuje. To je nešto što i zbog te rodne ravnopravnosti mora da bude jedan od prioriteta i naravno Evropska unija je neko ko zagovara upravo da žene dobiju značajnu ulogu u društvu. Možda je najbitnija ta kompetitivnost, bilo muško ili žensko, bitno samo da zna da radi svoj posao. Tačno, naravno. To je najbitnije. Najbitnije je da osoba ima znanje i da je prava osoba na pravom mjestu. Ja znam da ste vi istraživački novinar i
Samo bih vas zamolio, da li možemo pričati malo i o geopolitičkoj situaciji, ako želite, u situaciji Ukrajine? Može, što se tiče Ukrajine, to je nešto što definitivno i nas ovdje na ovom prostoru pogađa. Imamo veliki broj izbjeglica iz Ukrajine, koji su došli u Crnu Goru. Također utiče definitivno i na cijene brojnih proizvoda, između ostalog cijene nafte, a to je nešto što u ovom narednom periodu će naravno i biti tema i Skupštine u Crnoj Gori, a i vlade premijera Dritana Basića. Također, juče smo pročitali, mi treba da pošaljimo 20 vojnika u NATO u Ukrajinu. Kako komentarišete to? Pa mislim da je, ali opet Crna Gora je NATO zemlja i mora da naravno neke obaveze ispunjava, ali naravno svi mi mislimo da definitivno vojnici crnogorski ne bi trebali da idu na ta ratišta i da naravno mi što možemo da se više držimo po strani, koliko je moguće naravno kao NATO zemlje. Evo za kraj, hoćemo li pomenuti i vašu emisiju koja se emituje na našoj televiziji? Trenutno sad imamo pauzu, očekujemo na jesen ponovo da krenemo sa emisijama. Do sada smo već objavili 6 emisija, epizoda, naravno, istraživačkih. Mreža za istraživanje organizovanog kriminala i korupcije LUPA već postoji 5-6 godina, tako da mi radimo, konstantno istražujemo sad. Sa portalom Press, evo, koristim priliku da najavim i današnje istraživanje koje bi trebalo da bude objavljeno negdje posle 11 časova. Radi se o istraživanju koje se bavi poslovanjem ženskog rukometnog kluba Budućnost. Dakle, tu smo dosta nekih interesantnih stvari otkrili, tako da evo pozivam i gledaoce televizije Nikšić da čitaju portal Press, naravno i vaš portal i mi pratimo, naravno, tako da i vi prenosite i mi prenosimo vas, tako da... Sve bitne informacije. Gospodine Taševiću, čitujući sve naslove, opet jutra mi možemo reći da imate dosta posla. Definitivno, posla ne fali, posebno za neko ko se bavi istraživačkim novinarstvom i Crna hronika je nešto što kod nas je dosta zastupljeno, tako da... A da li sada osjećate neku veću slobodu istraživanja nego u prethodnih godina? Pa manje više sve je isto. Naravno, neke stvari su što se tiče transparentnosti nekih državnih organa poboljšane, ali i dalje naravno novinari istraživači imaju tu neku barijeru da dobiju informaciju traženu. Znamo i da nije bio baš i bezbedan posao. Da, dešavalo se u prethodnom periodu. Imamo i nerasvitljeno ubistvo Duška Jovanovića, upravo ja i kolega Marko Vešović smo radili istraživanje oko tog slučaja i evo praktično nemamo već godinu dana nisu saslušane osobe koje su opstruirale istragu, tako da to je nešto što definitivno utiče na sve nas da radimo taj posao negativno i sa te psihološke strane. Gospodine Taševiću, nam ostaje samo da vam se zahvalimo i da vas pozovemo da opet dođete kod nas. Hvala vama na pozivu.